Bože pravde, Ti što spase od propasti do sada nas, čuj od sad naše glase i od sad nam budi spas. Moćnom rukom vodi brani budućnosti srpske brod. Bože spasi, Bože hrani srpske zemlje, srpski rod. Srbiju nam Bože brani, moliti se sav naš rod. Himnu je izveo solista Miloš Radović, priznati srpski operski pevač u pratnji profesora Aleksandra Radovića. Dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na svečanu akademiju povodom Dana opštine Lebane. U ime domaćina današnje svečanosti, predsjednika opštine i predsjednika Skupštine opštine Lebane, pozdravit ću izaslanicu predsjednika Republike Srbije, gospođu Vericu Lazić, gradonačelnika grada Leskovca, doktora Gorana Cvetanovića. Pozdravljamo i direktora Regionalne privredne komore Srbije za Jablanički i Pčinjski upravni okrug, magistra Gorana Jovića. Načelnika Jablaničkog upravnog okruga, gospodina Miloša Ćirića. Načelnika Kosovsko-Pomoravskog okruga, gospodina Davora Petkovića. Generalnog sekretara Stalne konferencije gradova i opština Nikolu Tarbuka. Načelnika Policijske uprave Leskovac, gospodina pukovnika Tomislava Ilića. Načelnika Bezbednosno-informativne agencije, gospodina Dušana Ćirkovića i šefa Bezbednosti žandarmerije u Nišu, majora Milosava Ivkovića. Predsjednika Višeg suda Nebojšu Stojčića. Predsjednika Osnovnog suda Svetomira Cvetkovića. Predsjednika Prekršajnog suda Branislava Đorđevića. Predsjednicu Privrednog suda, gospođu Veselinku Jeremić. Rukovodioca Osnovnog javnog tužilaštva, gospođu Jelenu Sučević. Predsjednike opština Trgovište, Mali Zvornik, Bela Palanka, Merošina, Lapovo, Ćuprija, Vlasotince, Kuršumlija, Blace, Niška Banja, Zvečan, Medveđa. Sigurno sam da mnogi znaju koliki značaj za opštinu Lebane ima 8. novembar. To je dan kada smo od Male Varošice došli do perspektivne opštine koja se svakog dana menja i razvija. Na prošlost ponosni, danas spremni da radimo, da menjamo sebe i druge. Na to nas obavezuje prošlost, a to od nas očekuje budućnost. Prvi kontakt između stanovništva opštine Lebane i stanovništva opštine Trgovišta sežu još u periodu srednjeg veka. Da su ta veza i prijateljstvo jaki, govori nam i sporazum o saradnji ove dve opštine koji je danas potpisan u kabinetu predsjednika opštine. Sada će vam Aleksandar Miljković, istoričar iz Lebana, pričati o ljudima i mestu u kojem se priče i istorija prepliću, gde su legende snažne kao i istorijske činjenice. Putujući kroz istoriju, Aleksandar će nam otkriti mnoga lica od nastanka do danas. Aleksandre, izvolite. Opština Lebane ima svoju bogatu prošlost koja seže hiljadama godina unazad. Prvi znaci života zabeleženi su još u praistoriji,
što dokazuje otkriće praistorijskog nalazišta Svinjarička čuka 2018. godine. Ovaj višeslojni arheološki lokalitet, pored nalaza iz mlađeg kamenog doba, sadrži arheološki materijal iz metalnog doba. Pored lokaliteta Svinjarička čuka, na teritoriji opštine nalazi se i najpoznatiji arheološki lokalitet iz rano-vizantijskog perioda, Justinijana Prima, odnosno Caričin grad. Sagrađen po nalogu vizantijskog cara Justinijana, za vreme svog 80-godišnjeg postojanja, grad je bio administrativno i crkveno sedište arhijepiskopije Justinijana Prima, koje je zahvatalo prostor od Beograda na severu do Soluna na jugu. O naseljavanju samog Lebana svedoče toponimi, nazivi ostataka utvrđenja, kula i crkava. Tako u pojedinim topografskim nazivima susrećemo selište, crkvište, tursko groblje, što svedoči o naseljenosti još u davna vremena. Iznad samog Lebana, na brdu Čukenik, nalaze se ruševine latinskog grada koje meštani nazivaju kulište. Na tom mestu nalaženi su ćupovi, posuđe, novac i cigle iz rimskog perioda. Arheolozi smatraju da je utvrđenje kulište bilo predstraža Caričinog grada. Najstarije naselje iz koga se docnije razvila varošica Lebane bilo je selo od svega nekoliko kuća. Ono je zauzimalo prostor s desne strane puta Leskovac-Lebane u blizini Lebanskog krša, a njegovi stanovnici nazvali su ga Jaruga. U periodu srednjeg veka opštinu Lebane je naseljavalo uglavnom srpsko stanovništvo, a značaj opštine bio je veliki jer je kroz nju prolazio glavni put za jedan od najpoznatijih srpskih srednjevekovnih rudnika Novo Brdo. Nakon pada Novog Brda u 15. veku, teritorija današnje opštine Lebane našla se pod osmanskom vlašću. Ovakvo stanje trajalo je do početka prvog srpskog ustanka, kada se srpsko stanovništvo sa ovih prostora diže na bunu protiv osmanske vlasti i pridružuje se ustanicima vožda Karađorđa Petrovića. Jedan od najpoznatijih ustaničkih vođa u prvom srpskom ustanku u ovom kraju bio je vojvoda Cvetko Vranovački. On je nekoliko godina ratovao protiv ozloglašenog Spahije Abdul Rahmana Slišanskog. Period arnautski-turske premoći trajao je do srpsko-turskih ratova 1876-1878. godine, kada je slavna srpska vojska oslobodila Lebane i okolinu januara 1878. godine. Odlukama Berlinskog kongresa teritorija današnje opštine ulazi u sastav Kneževine Srbije i to najpre kao deo Topličkog, a nakon toga kao deo Vranjskog okruga. U tom periodu sama varošica postaje centar novoformiranog sreza Jablaničkog. U Lebanu oživljava kulturni, politički, prosvetni, crkveni i privredni život. Osniva se pošta, sud, žandarmerija, šumarska služba, otvaraju se škole, kulturno-prosvetna društva, a sve u cilju organizacije državne vlasti na novooslobođenim teritorijama. Krajem 19. veka krenuo je i razvoj zdravstva, pa Lebane u periodu od 1900. do 1903. i od 1913. do 1914. godine ima i prvog privatnog lekara. Prvi privatni lekar u Lebanu bio je Austrijanac dr. Leon Weiss. Godine mira i spokojstva prekinuo je početak balkanskih i Prvog svetskog rata. Većina muškog sposobnog stanovništva učestvovala je u srpskoj vojsci u oslobađanju Kosova i Metohije, stare Srbije i Makedonije od Turaka u Prvom balkanskom ratu. Tokom Drugog balkanskog rata muško stanovništvo sa ovih prostora bilo je mobilisano u drugi pešadijski puk knjaza Mihaila, čuveni i slavni Gvozdeni puk.
Samo godinu dana nakon završetka drugog Balkanskog rata otpočeo je Veliki rat. Bio je to ratni sukob svjetskih razmjera kakav do tada istorija nije zabeležila. Lebančani koji se nisu povukli sa srpskom vojskom preko Albanije na Krf i Solunski front učestvuju u podizanju Jablaničko-Topličkog ustanka 1917. godine u jedinicama vojvode Koste Vojinovića Kosovca, Koste Milovanovića Pećanca, Dimitrija Begovića, Milinka i Toška Vlahovića. Oni pružaju otpor prisilnoj bugarizaciji srpskog stanovništva u Jablaničkom srezu. Kao odmazdu za podizanje ustanka, Bugari nakon njegovog gušenja odvode veliki broj Lebančana i streljaju ih kod Sinkovca u Arapovoj dolini i u Surdulici. Među streljanim Lebančanima posebno se istakla za očuvanje srpske nacionalne svesti žena narodnog poslanika Gaje Nikolića, Magdalena Nikolić. Nakon proboja Solunskog fronta 1918. godine i stvaranja nove države Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, Lebane zadržava status sedišta Jablaničkog sreza i sedišta opštine. U periodu između dva svjetska rata, pored zemljoradnje i poljoprivrede, dolazi do razvoja zanatstva, trgovine, školstva i zdravstva. Otvaraju se brojne zanatske i trgovačke radnje, otvaraju se bankarsko-kreditne ustanove, obnovljen je rad poreske uprave, sudstva, žandarmerije i zdravstvenih ustanova. Ovaj period obeležile su i političke borbe između radikala i demokrata, a glavnu reč imali su braća Milutin i Miloš Dragović, lični prijatelji i povratimi kralja Aleksandra Karađorđevića. Na njihovom imanju 1931. godine otpočela je gradnja crkve usekovanja glave svetog Jovana Krstitelja. 20-godišnji period mira prekinuo je novi ratni požar nad Evropom, sada još strašniji od Prvog svjetskog rata. 4 godine okupacije prekinute su 1944. godine kada je Lebane oslobođeno. Nakon oslobođenja na teritoriji opštine osnivaju se narodno-oslobodilački odbori, uspostavlja se nova vlast i dolazi do višedecenijskog preporoda i razvitka same varošice u moderan i lepo uređen gradić na jugu Srbije. Hvala. Poštovani gosti, danas kada obeležavamo praznik opštine Lebane, prilika je da se i slikom podsjetimo svega onoga što je urađeno u proteklom periodu između 8. novembra prošle i 8. novembra ove godine. Sledi film, uživajte. 8. novembar opština Lebane i ove godine obeležava kao pouzdana i odgovorna lokalna samouprava koja je od sebe svih građana spremna da svih 365 dana stoji na raspolaganju i pruži sve neophodne informacije i pomogne daljem razvoju i unapređenju ne samo ove sredine, već i svih okolnih mesta, a samim tim i doprinese poboljšanju uslova života svih njenih stanovnika. Dame i gospodo, dragi prijatelji, danas o tekovinama i budućnosti naše opštine brine predsjednik opštine Lebane, gospodin Ivan Bogdanović, koji će nas sada podsjetiti na sva važna zbivanja u proteklih godinu dana i nagovestiti najbitnije poduhvate u godini koja teče. Dame i gospodo, pozivam predsjednika opštine Lebane, gospodina Ivana Bogdanovića, da nam se obrati. Izvolite, predsjedniče. Poštovani gosti, prijatelji opštine Lebane, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu na svečanu akademiju povodom Dana opštine Lebane. Od prošlogodišnjeg do današnjeg praznika naše opštine uložili smo mnogo napora kako bismo realizovali zacrtane ciljeve. Organizovali smo kulturne i sportske manifestacije jednako dobro kao i prethodnih godina, ali i započeli neke od kapitalnih projekata za našu opštinu. Manifestacije koje su prethodne godine imale premijeru i mapirale Lebane na privrednoj, kulturnoj i turističkoj mapi Srbije, ove godine su organizovane jednako kvalitetno i zaslužuju da postanu tradicija naše opštine. Kao što ste mogli da vidite u filmu,
Radili smo u svim oblastima kako bi građanima naše opštine omogućili bolje uslove za život. Uveliko radimo na velikim projektima od izuzetnog značaja za našu opštinu, koji će otvoriti vrata ka Lebanu investitorima i turistima iz zemlje i sveta. S ponosom mogu da kažem da je uz veliku pomoć i podršku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predsjednice Vlade Republike Srbije Ane Brnabić formirana radna grupa za razvoj južne i zapadne Srbije, u kojoj je i Lebane, gde ćemo sa projektima koje imamo i koje uveliko pripremamo učiniti ovaj kraj Srbije privlačnijim i razvijenijim. Jedan od najznačajnijih projekata gde je Leban imalo veliku ulogu od početka pripreme tehničke dokumentacije je izgradnja puta preko Radan planine i povezivanje i približivanje dva okruga. Radovi se izvode od aprila meseca ove godine, a završetak radova se očekuje krajem naredne godine. Značajan projekat za našu opštinu je stavljanje u funkciju u punom kapacitetu lokaliteta Caričin grad. Krenulo se posle dugo godina rada svih nas sa prvim vidljivim koracima za upisivanjem na listi UNESCO. Do kraja ove godine imat ćemo i ograđen lokalitet, što mene lično veoma hrabri, jer je prvi korak, kao što znamo, najteži. Naravno, u planu imamo i izradu infrastrukture, za koju imamo projektnu dokumentaciju, a takođe još jedan veliki projekat gde se uskoro očekuje odabir ponuđača za projektovanje najsavremenije fabrike za preradu otpadnih voda i izgradnju kolektora sa partnerima iz Mađarske. Slika i ogledalo Lebana biće izgradnja turističko-rekreativnog parka Čukljenik, brdo Čukljenik iznad Lebana sa koga se pruža panoramski pogled na naš grad. Biće mesto okupljanja naših meštana i turista koji borave i prolaze kroz Lebane. Plan nam je da izradimo turistički kompleks sa sadržajima koje Lebane do sada nije imao. Možda sve to deluje nestvarno i daleko, ali mi gledamo mnogo šire i dalje. Naši planovi i realizovani ciljevi će pokazati i dokazati da samo vrednim trudom i radom svih nas želje mogu da postanu realnost i brdo koje je nekad bilo izletište postane velelepni turistički rekreativni park i ponos naše opštine. Bilo je teško krenuti i pokrenuti Lebane. Put je bio trnovit sa velikim problemima i preprekama. Bilo je pitanje odustati ili nastaviti sa borbom, ali sam ipak nastavio zbog svoje dece i ostale dece opštine Lebane, zbog naših meštana i svih nas. Sada mogu glasno da kažem da je sve to iza nas i da opština Lebane ima potencijala, mogućnosti i planove da bude ono što je od uvek trebala da bude, a to je opština na čiju se teritoriji nalazi grad iz 6. veka, Caričin grad, koji na velika vrata ulazi i biva vidljiv i prepoznatljiv. Dajemo jednu sliku koja je odavno trebala da bude ogledalo našeg Lebana, jer Lebane to zaslužuje. Iskoristit ću priliku da se najsrdačnije zahvalim svima koji su povodom Dana opštine uputili čestitke, a nisu bili u mogućnosti da dođu. Pozdravljam sve moje sugrađane, verujem da ćemo sledeći dan opštine dočekati u mnogo boljim uslovima i da ćemo za period od godinu dana uspešno odoleti svim iskušenjima koje nam današnjica donosi. Srećan dan opštine i opštinska slava Sveti Dimitrije. Hvala predsjedniku opštine, gospodinu Ivanu Bogdanoviću. Još jednom ćemo čuti Miloša Radovića uz klavirsku pratnju profesora Aleksandra Radovića. Miloš Radović je studije solo pevanja završio u klasi primadone Radmile Bakočević, solista RTS-a, a održao je preko 400 solističkih koncerata. Miloše, izvolite, uživajte. Niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam dragu kosi, doba prošlo i buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Staza trnja ili staza orhideja, Odiseja, Odiseja. Tradicionalno na ovaj dan dodeljuje se i 8-novembarska priznanja i nagrade pojedincima i kolektivima koji su svojim radom dali poseban pečat afirmaciji, razvoju i napretku opštine Lebane.
Sada pozivam predsjednika opštine Lebane da mi se pridruži na bini i da uruči priznanje. Predsjedniče, izvolite. U obliku pohvale sa novčanom nagradom u iznosu od 20.000 dinara nagradu prima Mladen Janković iz Lebana, učenik gimnazije Stojan Ljubić u Lebanu, đaku generacije za školsku 2021-2022 godinu za postignute rezultate tokom 4-godišnjeg školovanja. Mladene, čestitam. Nagrada u obliku pohvale ide u ruke Jeleni Marković iz Šilova, učenici Srednje tehničke škole Vožd Karađorđe Lebane, đaku generacije za školsku 2021-2022 godinu za postignute rezultate tokom 4-godišnjeg školovanja. Jelena, čestitamo. Anđelkoviću iz Lebana, učenik osnovne škole Radovan Kovačević Maksim Lebane, đaku generacije za školsku 2021-2022 godinu za postignute rezultate tokom 8-godišnjeg školovanja. Pavle, čestitamo. Nagradu prima i Jakov Miljković iz Lebana, učenik osnovne škole Vuk Karadžić Lebane. On je đak generacije za školsku 2021-2022 godinu i dobija nagradu za postignute rezultate tokom 8-godišnjeg školovanja. Jakove, čestitamo. Nagrada u obliku pohvale ide u ruke i Katarini Stanković iz Cekavice, učenici osnovne škole Radoje Domanović Bošnjace, đak generacije za školsku 2021-2022 godinu. Katarina nagradu prima za postignute rezultate tokom 8-godišnjeg školovanja. Bravo, Katarina, čestitamo. Vi ste svakako pravi primer. Dalje, nagrade u obliku povelje. Poljoprivrednom gazdinstvu porodice Stojiljković za izuzetne rezultate i afirmacije opštine Lebane u proizvodnji i preradi kozjeg mleka. Gazdinstvo je, pored ostalih proizvoda, napravilo sir Lebanska kaćota, čije se ime prenelo i preko granica naše zemlje sa naznakom našeg grada. Takođe, ovo gazdinstvo se bavi seoskim turizmom u okviru svog poljoprivrednog gazdinstva. Čestitamo. Povelja ide u ruke i poljoprivrednom gazdinstvu porodice Saše Stevanovića za intenzivan razvoj porodičnog poljoprivrednog gazdinstva i preduzetništva zasnovanog na sopstvenoj proizvodnji i preradi sirovina. Prva destilerija na teritoriji opštine Lebane koja ima savremenu proizvodnju, tradicionalnu recepturu i prepoznatljiv ukus. Čestitamo. Povelju dobija i Roštiljko d.o.o. Lebane za uspešan rad i razvoj preduzetništva u opštini Lebane i brendiranje tradicionalnih proizvoda od mesa. Jedna od retkih mesara koja na tržište širom Srbije plasira proizvode koji vode poreklo sa naših prostora. Čestitamo.
dobija i Srpska kulturna zajednica Sveti Sava, Valdanjo, Italija, za očuvanje srpske kulture, jezika i tradicije, za saradnju i afirmaciju opštine Lebane u Italiji. Čestitamo! Povelju dobija i Nacionalna služba za zapošljavanje za izuzetno dobru saradnju sa opštinom Lebane i pružanje velike podrške opštini Lebane u realizaciji projekata i smanjenju nezaposlenosti na teritoriji opštine Lebane. Nagrada opštine Lebane u obliku plakete dodeljuje se doktoru Goranu Cvetanoviću, gradonačelniku grada Leskovca. Za izuzetnu saradnju i podršku koju pruža opštini Lebane, za ostvarene rezultate iz oblasti privrede, za rad i razvoj zdravstva Jablaničkog okruga. Grad Leskovac i opština Lebane, Medveđa, Bojnik, Vlasotinci i Crna Trava poprimaju sasvim nove obrise, a potencijali za dalji razvoj postaju sve veći. Hvala vam, a sada bih zamolila gradonačelnika grada Leskovca, doktora Gorana Cvetanovića, dobitnika najvećeg priznanja opštine Lebane u obliku plakete, da nam se obrati. Gradonačelniče, izvolite. Uvaženi predsjedniče opštine, gospodine Bogdanoviću, predsjedniče Skupštine, gospodine Pejiću, gospodine Joviću, dame i gospodo, dragi saradnici, prijatelji, čast mi je što sam danas ovde na obeležavanju dana vaše opštine. Zadovoljstvo mi je da preuzmem priznanje koje ste mi namenili, ono je podstrek i motivacija da se saradnja i prijateljstvo koje smo do sada negovali, produbi i podigne na još viši nivo. Grad Leskovac se kao šira teritorijalna celina ravnomerno razvija i napreduje. Zato je veoma važno da svaka opština Jablaničkog okruga, čiji je Leskovac administrativni centar, uloži maksimalne napore usmerene ka poboljšanju životnog standarda naših, odnosno vaših sugrađana. Leskovac kao matica, ka kojoj gravitiraju meštani svih opština Jablaničkog upravnog okruga, sa svoje strane sve svoje kapacitete usmerava ka tom cilju. Pokretanje starih, otvaranje novih fabrika, svim našim sugrađanima, kao i meštanima Lebanskog kraja, dajemo priliku da rade i svojim porodicama obezbede dostojanstven život. Na tom polju smo postigli mnogo. Na teritoriji našeg grada trenutno postoji mnogo inostranih kompanija, domaćih privrednika koje zapošljavaju preko 10.000 radnika u posljednjih nekoliko godina. Samo u posljednjih godinu dana je zapošljeno 2046 radnika i stopa zapošljenosti povećana za 5,6%, što je duplo više nego prosek na nivou Srbije. Za meštane kako našeg grada, tako i Lebane i okoline, učinili smo zajedno sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem jednu veliku stvar. Rekonstruisan je put između Leskovca i Lebana u dužini skoro od 5 km, gde je 180 miliona dinara Vlada Republike Srbije uložila novac. Tačka koja nas povezuje je opšta bolnica Leskovac, koja je prošla kroz kompletnu spoljašnju rekonstrukciju, gde je država uložila 5 miliona evra. U toku je rekonstrukcija unutrašnjosti bolnice, investicija vredna ni manje ni više nego 4,5 milijarde dinara. Ako dodamo još milijardu dinara za magnetnu rezonancu, skenere,
ultrazvučna aparata i sve ono što je potrebno da se postavi dobra dijagnostika i laboratorija da bi bila adekvatna terapija. I svi znamo da upravo od 1500 beba upravo najmanje trećina se rodi iz mesta koje gravitiraju ka Leskovcu, a pripadaju između ostalog i vašoj opštini. Nama je zdravstvena zaštita najvažniji stup za zdrav i kvalitetan život i zato ulažemo sve svoje resurse i kapacitete kako bi meštani Jablaničkog okruga, meštani Lebana imali pristup najboljoj medicinskoj nezi. U ime svih građana Leskovca i u svoje čestitam vam značajan praznik u želji da nastavite putem uspeha i napretka i ono što sigurno mogu da vam kažem da će Leskovac uvek biti za vas siguran partner kao što je i vlada Srbije, kao što je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić koji sve vreme govori da je jug Srbije osnova Srbije, da smo oni koji smo uvek pokazali da znamo da branimo integritet i suverenitet naše zemlje, da smo hrabri, pošteni, vredni i marljivi ljudi. Živela Lebane, živela Srbija! A sada ćemo još jednom za sam kraj čuti Miloša Radovića uz klavirsku pratnju Aleksandra Radovića. Uživajte. Znaš li odakle si, sine? Pogledaj planine sive, sejti likom cveće procvalo, šumadijom sunce zasjalo. Sejti likom cveće procvalo, šumadijom sunce zasjalo. Ovo je Srbija, gore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Ovo je Srbija, gore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Poštovani prijatelji i dragi gosti, ovim je svečana akademija povodom Dana opštine Lebane završena. Ostanite zdravi do sledećeg 8. novembra. Hvala.